Ukoliko Dodik i Čović nastave sa pritiscima na Ustavni sud, Refik Lendo, potpredsjednik federacije, tražit će preispitivanje i ukidanje naziva RS. Poručuje ovo prilikom posjete Banjoj Luci. Strane sudije trebaju ostati, upozorava Lendo, te podsjeća Šmita na mehanizam nametanja izmjena izbornog zakona. Ukidanjem ili mijenjanjem nekih elemenata Ustavnog suda ukidaju i naziv Republike Srpske. Prema tome, Ustav države Bosne i Hercegovine, taj koji čuva državu Bosnu i Hercegovinu, samim tim i Federaciju i Republiku Srpsku. Prema tome, to treba samo dograđivati, popravljati i tako dalje, a nikako mijenjati nešto što nije dobro ni za jedan entitet, posebno za Republiku Srpsku. U tom dijelu, nešto što je dejtonska kategorija, to je Ustav Bosne i Hercegovine, kao što je i dejtonska kategorija Republika Srpska, jedno s drugim je to vezano, jedno drugo čuva. I s tih dijelova ja sam im samo rekao da povedu računa, da čuvaju jedni drugi, a to znači nek ostane Ustav Bosne i Hercegovine da čuva Republiku Srpsku. Kad su u pitanju i strane sudije, oni trebaju da ostaju. Sve ove nesuglasice, vidite, koje pa i sami političari prave između Federacije i Republike Srpske, mora biti jedan krov koji će to čuvati, definisati na kraju krajeva. Ustav Bosne i Hercegovine je zadnja linija u svim državama, tako i u Bosni i Hercegovini, koji čuvaju i građane i državu Bosnu i Hercegovinu, samim tim i Republiku Srpsku i Federaciju Bosne i Hercegovine.